إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، prije svega poželio bih mojoj braći i sestrama Mubarek mjesec Ramazan, moleći Allaha tebareke ve teala da ga u hajru i u zdravlju ispostimo i da dočekamo i ispostimo brojne druge Ramazane, jer život vjerniku ne donosi osim dobro. Već duži vremenski period razmišljam da govorim o jednoj temi koja je bitna za svakog muslimana i ne vjerujem da postoji musliman koji je shvatio svoju vjeru, a da iz svoga vlastitog primjera ili eventualno primjera drugih muslimana koji ga okružuju ne vidi nužnu potrebu za ovom temom. Pa ćemo stoga govoriti u nekoliko dijelova, znači u nekoliko predavanja, o tematici koja se tiče ummeta, možemo slobodno kazati. To je pitanje odgoja djece u islamu. Govorit ćemo o odgoju djeteta u islamu od njegovog začeća do njegovog punoljetstva, za Allahovu tebareke ve teala pomoći. Jer smo svjedoci da danas mnogi muslimani ili izrazita većina muslimana je obdarena blagodati poroda, no međutim vidimo da ne znaju ili ne žele da odgajaju svoju djecu onako kako to od njih zahtjeva ova uzvišena vjera. Pa su prepustali svoju djecu ulici ili školi ili televiziji ili nekoj drugoj instituciji da ih odgaja na onome što će odvesti i njihovu djecu i njih same u propast. Pa tako nisu svjesni blagodati s jedne strane i nisu svjesni tereta i odgovornosti koji je stavljen na njihova pleća sa druge strane. Mi ćemo u našem govoru, uz Allahu tebareke ve teala pomoć, koji ne mora biti uzastopno, doticati se i određenih pitanja fikskih koji se tiču djece, no međutim to nije prevashodno ciljano, nego je osnovni i glavni cilj, inšallah ta'ala, od ovih predavanja, a sistematika odgoja, gledana kroz prizmu islama. Djeca u islamu su prije svega poklon ili dar od uzvišenog Allaha tebareke ve teala i rizk, obskrba,
a u isto vrijeme su iskušenje ljudima i odgovornost. I kogod shvati pitanje djeteta na drugi način, mimo ovoga koga smo spomenuli, on nije shvatio šta znači dijete. Znači da je dijete opskrbo od Allaha za ođel, poklon, dar, i da je dijete iskušenje u isto vrijeme, i da je dijete odgovornost. Ako ga shvati drugačije, neće uspjeti u svome odgoju kada su pitanju njegova djeca. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: "Walillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha. Yahbu liman yasha inathan wa yahbu liman yasha dhukur, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha aqima, innahu alimun qadir." Allahu azza wa jalla pripada vlast nebesa i zemlje. On daje kome želi žensku djecu, a daje kome želi mušku djecu, ili im daje jednu i drugu, a on je sveznajući i on je tebarake ve teala svemoćan. A prije toga kaže, nakon toga što daje mušku djecu kome želi, žensku djecu kome želi, mušku djecu kome želi, ili jednu i drugu, kaže: "O jeđalo menje šao akimen." A koga želi, učini neplodnim. Znači, to je šta? Dar od Allaha za ođel, daje ga kome želi. Pa je ovdje rekao te barake o tera: "Jehebu lime ješao inasem," daje kome želi žensku, "o jehebu lime ješao zukur," a daje kome hoće mušku djecu. Pa je počeo sa ženskom djecom prije muške djece. I to ima svoju mudrost. To ima svoju mudrost. Kažu islamski učenjaci da je jedna od mudrosti to što žensko dijete je po prirodi ili u većini slučajeva veći dobročinitelj roditeljima nego muško. Pa onda to muško dijete koje dođe nakon ženskog ugleda se u to žensko dijete ili u svoju sestru. Kako se ona lijepo ophodi prema roditeljima, pa to muško dijete slijedi žensko. Jedna od koristi. Druga korist, da je žensko dijete blago po prirodi, po svojoj naravi i po osobinama, pa to muško dijete prihvata te lijepe osobine od svoje sestre, kada vidi, zato što je starija od njega. Treća korist, žensko dijete kada dođe prije muškog, ono pomaže nakon toga majci i u kućnim poslovima i u odgoju mlađe braće i sestara. Pa zato islamski učenjaci kažu da je od bereketa žene da rodi žensko dijete prije muškog. Iako uzvišeni Allah daje kome želi mušku, a daje kome želi žensku djecu. Pa su djeca kao sva ostala opskrba, sav ostali rizik mora biti iz halala i mora se upotrijebiti u halal. Ne smije, znači, u njemu biti primjesa, ne smije u njemu biti primjesa harama. Uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže: "El malu wal banine zinetul hayati dunja." I metak i sinovi su ukras ovoga dunjaluka. Pa je ovdje spomenuo da je i metak i porod, da su to ukrasi dunjaluka. Pa je spomenuo i metak prije čega? Prije poroda. Iako je porod vrijedniji od imetka, kod većine ljudi. Zato što čovjek sve daje da dođe do toga djeteta i daje imetak da ga izliječi ako je potrebno, a izlazi taj manjina ljudi, oni koji su promijenili svoju fitru, koji prodaju svoju djecu za imetak. Onako klasična prodaja. Iako dosta ljudi prodaje svoju porodicu radi dunjavog. Na jedan duži vremenski period prodaje na rate. Pa je ovdje spomenuo el malu ol benun, prvo imetak, pa onda, zato što je imetak, draga moje braće, cijenjene sestre, uvjet da bi došao do djeteta. Moraš imati, znači, imetak da se oženiš, da imaš stambeni objekat, da ga plaćaš, da daš ženi mehar.
imetak moraš imati, pa iz toga spomenuti imetak. A ne znači da je imetak vrijedniji od čega? Od djece. Jer ako je nešto spomenuto prije nečega u Kur'anu, ne mora znaš da je vrijednije od njega. Kaže uzvišeni Allah te barake od ta'ala za poslanika sallallahu sallame, asa rabbuhu in talaka kunne e yubdi lehu ezvađen hajde min kunne. Muslimatin, mu'minatin, qalitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin, thayyibatin wa ibkarin. Možda gospodar tvoj, ako on pusti svoje žene, ko poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da mu te žene zamijeni boljim, pa kaže muslimankama i vjernici, muslimatin, mu'minat. Pa je rekao muslimanke prije čega? Prije muminki. A muminke su veće od muslimanki. Pa je zatim rekao qalitatin, koje su pokorne. Pa je zatim rekao ta'ibatin, koje se puno kaju, abidatin, koje su isto tako pobožnjakinje, sa'ihatin, ili su žene koje su, koje puno poste, ili su žene muhađirke. Jedno od dvije stvari shodno tumačenju kod uleme. Pa kaže onda ta'ibatin wa ebkara, i udovica i djevica. Pa je spomenuo udovice prije čega? Prije djevica. Udovica nije bolja od djevice. U tom segmentu, shodno nazivu, iman, vjerovanje, to je nešto drugo. Govorimo ovdje udovica i djevica. Pa je djevica bolja udovice, ali je sad pomenuta udovica šta prije djevice. Pa ne mora znaš da ako je nešto spomenuto prije nečega, da ima šta? Veću vrijednost. Pa ovdje kaže uzvišeni Allah te barak je otala el malu el benune zinetul hajati dunje, da su imetak i djeca ukrasi dunjaluk. Dakle, ukrašavaju dunjaluk. Hoće se kazati, dunjaluk nema nikakve vrijednosti. Pa ga je uzvišeni Allah tebarak je otala ukrasio sa imetkom i sa djecom da biste vi, o ljudi, mogli na njemu lijepo živjeti i da vam se taj život na njemu ne gadi. Pa šta? I kako drugačije? Jer da nema na ovome svijetu imetka i da nema djece, kakva bi korist bila od ovoga svijeta i kakav bi smisao bio od života? Pa je imetak i djeca su ukrasi. Ali ukrasi su prolazni, to je problem. A sve što je prolazno ne zaslužuje da se sa njim hvališeš i da se za njega vežeš i da u njega nade polažeš. Jer je to prolazno. Nego polažeš nadu u svoj iman, u svoje vjerovanje. Jer tvoj iman biva sa tobom na dunjaluku, biva sa tobom u kaburu, biva sa tobom na sudnjem danu, biva sa tobom u džennet, ulazi tvoj iman sa tobom i ne odvaja se od tebe nikada. To je nešto u što se polažu nade. A nisu djeca. A nisu djeca. I kaže uzvišeni Allah tebareke ve taala: "Zujjina lin-nasi hubbu ash-shahawati min an-nisaa' wal-banina wal-qanatiri al-muqantarati min adh-dhahabi wal-fiddati wal-khayri al-musawwamati wal-an'ami wal-hadz dhalika mata'u al-hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnu al-ma'am." I ljudima je ukrašena ljubav prema prohtjevima, prema ženama i prema djeci i prema tovarima zlata i blaga od srebra i zlata i prema rasnim konjima i prema stoci i prema plodnoj zemlji. Pa je to čovjeku šta? Zujine, zinet, ukrašeno. Pa je dijete zinet. Dijete je znači ukras. I kaže uzvišeni Allah te barake wa ta'ala: اعلموا انما الحياه الدنيا لعب ولهو وزينه وتفاخر بينكم وتكاثر في الاموال والاولاد. I znajte znači da je dunjalučki život igra i zabava i ukrasi i međusobno hvalisanje i nadmetanje među vama u imecima i u djeci. Ne smije se nikako shvatiti da je broj djece ili porod, da je to dokaz da je čovjek drag uzvišan Allahu te barake ve taala. Ili obratno, da čovjek koji nema djece, da to biće nije drago stvoritelju azze ođem. Nevjernici su govorili: nahnu ekseru emualen wa euladen, uma nahnu bi muazzebin. Kaže, mi imamo više imetka i para, imamo više djece i mi nećemo biti kažnjavani. Pa je uzvišeni Allah tebarak je odgovorio na ovu njihovu postavku
i opovrgnuje riječima Azeođel, فَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ بِهَا فِي الْحَيَاتِ الدُّنْيَا وَتَزْحَقَ أَنْفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ. Nemoj, kaže, da te obmane to što oni imaju puno imetka i što imaju puno djece. To Allah Azze ođel kaže, hoće da ih ovdje kazni na dunjalku sa tim stvarima. Pa su neki ljudi zaista kaženi sa imetcima i sa djecom, jer neće nikada doći do istine ili zbog imetka ili zbog djece. وَتَزْحَقَ أَنْفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ, i da njihove duše napuste njihova tijela, a oni nevjernici. To uzvišeni Allah hoće. Pa znači, broj djece nije nikako dokaz da je čovjek drago biće stvoritelju te barake. وَتَعَالَ ذَرْنِي وَمَنْ خَلَقْتُ وَحِيدًا وَجَعَلْتُ لَهُ مَالًا مَمْدُودًا وَبَنِينَ شُهُودًا وَمَهَدْتُ لَهُ تَمْهِيدًا ثُمَّ يَطْمَعُ أَنْ يَزِيدَ. Pusti mene i onoga koga sam ja stvorio sam. I dao mu brojan imetak. I učinio mu sinove koji su pored njega. I lijep mu život omogućio, pa još želi da mu dodaje. Bez obzira, imaš sinove, no međutim to ne znači kada je drnije, pusti mene i toga. Takav će imati posebno, takav će imati posebno kaznu. I kaže uzvišeni Allah te barake od teala, e jahsebune ennema numidduhum bihim im mali u obenin. Zar oni misle da mi njima, kad im i metke i sinove dajemo, nusariu lehum fil khairat, bella je šaurun, da im mi nekakvu uslugu činimo, hoćemo im dobro, oni ne osjećaju šta im se priprema. Pa znači nije dokaz da je uzvišeni Allah zavolio čovjeka ako ga obdari sa brojnim porodom. Isto tako, djeca su fitnet, iskušenje. Ovo sada što govorimo sve, ovo je otprilike jedno uvodno predavanje za ono što će slijediti nakon toga. No međutim, ove su stvari neminovne da se shvati stvarnost, stvarna bit djeteta. Jer možda čovjek ponekad ove stvari negdje ima memorisane, ali u pozadini ne razmišlja o njima. A one su jako bitne kada čovjek želi pristupiti odgoju svoga djeteta. Dijete je isto tako fitnet čovjeku, kako kaže uzvišeni Allah te barake o teala, innema emualukum wa euladukum fitne. Vaši imeci i vaša djeca, to su vama fitneti. To su vama, znači, fitneti i iskušenja. Pa koliko god da ti se radovao djetetu kada ti dođe i kada ti se rodi, znaj da ti se rodilo jedno iskušenje. Zbog koga možeš biti stanovnik ili dženneta ili džehennema. Kaže uzvišeni Allah te barake ve taala, ja ejuhalladine amenu, inne min ezvađikum a uladikum aduvan lekum fahdaruhum. O vjernici, u istinu vi od vaših žena i od vaše djece imate očite neprijatelje, pa ih se dobro čuvajte. Pa ih se dobro čuvajte. Pa ćete naći čovjeka da će ući u džehennem zbog svoje djece. Kćerka mu izlazi napolje otkrivena. U fitnet stavlja muškarca i omladinu muslimana. A on ne mijenja ništa, pored toga što može promijeniti. Pa radi cijeli život dobra djela i možda u prvom safu klanja i na sudnjem danu zaglavi u džehennem. Možda on sobom nema grijeha, ali to njegovo dijete koje je ostalo iza njega, cijeli život se tako ponašalo i cijeli život palilo njegova dobra djela, tako da će doći na sudnji dan i udarati dlan u dlan da nema ništa pri sebi. Iako je čovjek pri sebi bio, sam po sebi bio dobar, no međutim ostavio je nekoga ko će uništavati i ko će paliti njegove hajrate koje je činio. Stoga uzvišeni Allah te bareke ve teala upozorava nas na ovu činjenicu pa kaže: ja ejuhalladine amenu la tulhikum emvalukum wala evladukum an zikrillah umen jefal zalike fe ulajke humul hasirun. O vjernice, nemojte nikako da vas vaši imeci i vaša djeca odvoje od spominjanja Allaha. Ako tako uradi, on je u istinu propao. Bileže sabirači sunena i bileži imam Ahmed ibn Hibban. Od Ebu Buredja radijallahu anhu kaže:
Držao nam je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jednog dana hutbu. Pa je vidio Hasana i Huseina kako prilaze, a na svakom od njih crvena košulja. Posrću i ustaju, posrću i ustaju. Pa je sišao Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme sa minbara, uzeo njih dvojicu i ponovo se popio na minbar. Kada se popio na minbar, rekao je: "Sadakallah, innema emvalukum wa emladukum fitne." Kaže, istinu je rekao uzvišeni Allah, zaista su vaši imeci i vaša djeca iskušenje vam. Ko to kaže? To kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, najbolje Allahovo tebareke ve teala biće koje ikada hodalo na svojim stopalima po zemlji. Da je šta? Dijete i imetak da su iskušenje. Pa šta je onda sa ljudima koji su ispod poslanika sallallahu alejhi ve alihi ve sellem? Isto tako, ponekad će dijete biti razlogom da otac ne uđe u džennet sa prvima koji će ulaziti. Ili da ne bude razlog da otac dobije najveće stepene u džennetu. A ponekad će biti razlog da odvede svoga babu u džennet. U vječnu vatru. Sjećate se priče Musa alejhi selam i Hadira kada je ubio onoga dječaka. Pa kaže nakon toga Hadiru, kada mu je govorio, kaže: "وَأَمَّا الْغُلَامُ فَكَانَ أَبَوَاهُ مُؤْمِنَيْنِ فَخَشِينَا أَنْ يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانًا وَكُفْرًا." A što se tiče onoga dječaka, njegovi roditelji su bili vjernici, ta dobra vjernika bila. Pa smo se pobojali da ih ne odvede, pa da granicu ne prekorače i da u kufr ne upadne. Pa je zbog toga šta dijete? Ubijen. Pa je tako nekome rahmet da mu dijete preseli dok je malo, dok je u bešci, ili da mu se nikako ne rodi, ili da preseli dok je malo ili kada odraste. U tome je rahmet i milost za njega. Možda neće taj rahmet ostati ovdje, osjeća ga na sudnjem danu. Jer bi ga možda to dijete odvelo bi ga možda u nevjerstvo. Ovo su dakle fitneti. Ta porodica je fitnet za čovjeka, iskušenje. A te fitnete iskupljuje, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, koga bilježi Buharija, bilježi ga isto tako Muslim, da je rekao: fitnet čovjeka, iskušenje čovjeka je u njegovoj porodici, u njegovom imetku, u njegovoj djeci i u njegovom komšiji. To iskupljuje, te fitnete iskupljuje namaz, post, zekijat, sadaka. Iskupljuje te fitnete, ublažavaju ih čovjeku. Pa kada čovjek osjeti da ima problema sam sa sobom, ili da ima problema sa svojim suprugom, ili da ima problema sa svojim djetetom, ili sa komšijom, neka poveća ove ibadete. Jer je to kefaret, to je iskupina za ono što osjeti od fitneta. Kaže uzvišeni Allah te barake o teala: "Kul in kane aba'ukum wa ebna'ukum wa ihvanukum wa ezvađukum wa aširetukum wa emvalun iktareftumuha وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين." Reci o Muhammede, ako su vama očevi vaš i sinovi vaš i braća vaš i žene vaš i plemena vaša i imeci vaši koje imate i trgovina za koju se bojite da neće prođe imati i vaši domovi u kojima se lijepo osjećate, da su vam draži od Allaha i njegovog poslanika i borbe na Allahovom putu, sačekajte da Allah dođe sa svojom odredbom. Allah neće uputiti narod nasilnički. Pa je ovdje spomenuto davanje prednosti djetetu nad čime? Nad riječju Allahovom tebarake u teala i riječi poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa stoga muslima ne smije udovoljiti svome djetetu tamo gdje je nepokornost Allahu azza wa jalla. Ne smiješ ga odvesti u kino. Ne smiješ ga odvesti na otvoreni bazen. Ne smiješ mu montirati oko šeitanovo na svoju kuću. Satelit da mu montiraš. U džahennem si ga svojim rukama baci. Ne smiješ se pokoriti djetetu tamo gdje ćeš rasrditi stvoritelja, te barake,
Jer šeitan, draga moja braćo, radi perfidno. On čovjeku prilazi preko djeteta. Možda ne može tebi prići, možda si ti čvrst ko stijena, ali ti priđe tamo gdje si najtanji, a to je preko djeteta. I tu činjenicu uzvišen je Allah te barek tala spominje u Kur'anu. Kada je rekao te barek je o teala, navodeći nam riječ šeitana, kaže Kale araiteke hadel ledhi karremte alije, lein ahartani ila jomil qiyameti, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Viš, kaže, ovoga što si ga iznad mene odlikovao. Ako mi daš roka do sudnjega dana, ja ću ga sigurno zavoditi, odnosno njegove potomke ću zavoditi osim malo njih. Ovdje je došlo la ahtanikanna. U arapskom jeziku ovo je od riječi koja se upotrebljava za životinje. Kada se životinji stave povodci. Kod god povučeš povodac, životinje ide na tu stranu i ne opire se. E tako šeitan kaže, ja ću ih zažvaljati i uzet ću povodce u svoje ruke i kaže, ja ću sa njima upravljati. Ali šta kaže? Le ehtenikene zurrijete u njegov porod. Ne mogu Ademu ništa. Adem je uradio, prestupio granicu, pokajao se, uzvišen je Allah mu tebaraku tamo oprostio, ali ostao je porod. Porodu će se ja njemu osvetiti. Njegovo porod će biti moja žrtva. Pa tebi šeitan prilazi sa te strane. Kad ti ne može znači prići tebi, onda priđe sa strane poroda, pa te na takav način, upropasti tvoja djela i u stvari drži tvoje uzde u svojim rukama preko tvoga poroda. Isto tako, djeca su odgovornost. Velika odgovornost. I na to ukazuju riječi Allaha tebarake wa ta'ala, ja eyuha alladhina amanu, ku anfusakum wa ehlikum naran, wa kuduha nasu wal hijjara, alaiha melaiketun gilavun šidad, la ja'asuna Allahe ma amarahum, wa yafaluna ma yu'maru. O vjernici, čuvajte sebe. Čuvajte sebe i porodice svoje od vatre džehennemske. Čije će gorivo ljudi i kamenje biti. Nad njom, nad vatrom, bdiju snažni, silni meleci. Neće Allahu nepokorni biti i činit će ono što im se naredi. Pa nam je ovdje uzvišen i Allah naredio da pazimo sebe i svoje porodice. Pa šta god uradi tvoja žena, moraš znati šta je uradila. Kud je izišla, kako je izišla, šta je govorila, kako se ponašala, tvoje dijete kakvo je, je li namaz obavilo, nije namaz obavilo, ti si odgovoran za svoju ženu, je li nakon ciklusa treba klanjati ili ne treba klanjati. Ne samo ona, i ti si odgovoran. Jer čuvaj sebe i porodicu svoju šta od vatre džehennemske. Pa si ti odgovoran za svoju porodicu. Pa koliko će ljudi u džehennem, možda zbog svoje supruge, a njoj se uzvišim ja vas mene pa je vode u džehennem, a on završi u džehennem. Zato što nije pazio sebe i porodicu svoju od vatre džehennemske. Kaže šejh al-Islam ibn Kajim u svome dijelu Ahkamul Mevlud, spominjući od nekih islamskih učenjaka kada su kazali, uzvišeni Allah, tebarake o teala, će na sudnjem danu pitati roditelja za dijete prije nego što upita dijete za roditelja. Prvo će pitati babu za sina prije nego što upita sina kakav je bio prema babi. Jer si ti svoje dobročinstvo prema njemu morao pokazati prije nego što tražiš da on tebi bude dobročinitelj. Ti isto dobročinstvo morao prije toga pokazati. Pa si ga uskratio. I kaže dalje šejhul Islam ibn Kajim, a riječi ibn Kajima su velike, skupe, zlatne riječi. Kaže dalje šejhul Islam, i većina kaže, u stvari kaže, ako zapostavi poučavanje djeteta, hajru koje će mu koristiti, takav je učinio najgoru stvar koju može učiniti. I kaže, većina djece se pokvari sa ove strane. Većina djece se pokvari šta? Sa ove strane, zato što nisu roditelji dali im pravo koje im trebaju dati. Kaže, pa su ih zanemarili dok su bili mali, pa im ovi nisu koristili kada su odrasli.
Pa navodi dalje da je neka ulema govorila svojoj djeci, odnosno su ljudi, oprostite, govorili svojoj djeci, kaže, sine, navodi da su djeca govorila roditeljima. Pa kaže jedan od njih svome babi, babo, ti se sa mnom poigrao, zanemario me dok sam ja bio mali. Pa sam se ja poigrao s tobom dok si ti, kada si ti ostari, odnosno kada sam ja odrastao. I kaže dalje, i ti si me zapostavio malehna, pa sam ja tebe zapostavio stara. I to je zaista el džezao min džinsi lamel. Bićeš nagrađen shodno djelima koja si učinio. I ovaj smisao ili ovu činjenicu podupiru ili potvrđuju riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kullukum ra'a wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Svi ste vi pastiri i svi ćete biti pitani za stada koja su opomenu. Pa je žena pastirca u kući svoga muža i bit će pitana za ono što je pojela. Tako je sluga u pastir svoga, pastir u kući svoga gazde i bit će pitan, znači, za ono što mu je povjereno. Pa je odgoj djece u islamu vađib. Nije sunnet, nije mustahab, nego vađib. I na to ukazuju riječi Allaha tebarek ta'ala koje smo spomenuli. O vjernici, čuvajte sebe i porodice svoje od vatre džehennemske. A ovo čuvanje od vatre džehennemske obuhvata da se čine dobra djela i da se ostave zabranjene stvari. Ali ovdje kaže prvo ku anfusekum, čuvajte sebe. Čuvaj sebe prije svoga šta? Djeteta. Da bi sačuvao svoje dijete, moraš znati prvo sačuvati sebe. Znači, moraš biti odgojen. Jer ne možeš pružiti odgoj ako ga ti sam ne posjeduješ. Pa je prva stepenica ili prva deređa u odgoju djeteta jeste da roditelj bude odgojen prije djeteta. Jer dijete prvu sliku i prve riječi, prva saznanja i prve spoznaje uzima iz svoje kuće. Pa dijete malo je u stvari ogledalo onoga što se dešava u kući. Ogledalo. I to se lahko vidi. Vidiš dok dijete, žensko dijete, dok stavi malehno mahramu na glavu, ili muško dijete diže ruku i tekbira, odmah znaš kakva je slika u kući. A vidiš malo dijete, od godinu i po dvije, šizi, okreće se, vrti, uvrće glavu, ruke, noge, znaš odmah kakva je slika u kući. Slika od porodice. Jer prvo što je vidio je u porodici i nakon toga to nosi sa sobom. Braćo, to je kao klesanje u kamen. Kao kamen kada uklešiš. Koliko ima slika koje ste vidjeli od mladosti do svoga prihvatanja islama kako treba. I ne možete i ni dan danas izbaciti iz glave. Uvijek vam koluje. Uvijek se vrte. Jer su se uklesale u razum. E takva je situacija, znači, i sa djecom. Jer se svako dijete rađa na fitri, na islamu. Pa ga njegovi roditelji, kako došlo u hadisu od Buharije kod muslima od Ebu Hurajre, učine ga šta? Židovom ili kršćanom ili vatropoklonikom. Ali nije rekao i muslimanom. Ili muslimanom. Ne, jer on je rođen na fitri, on je musliman. No, međutim, oni ga okrenu sa te fitre. Pa roditelji imaju veoma bitnu i utjecajnu ulogu kada je u pitanju popravljanje stanja ili kvarenje stanja djece. Stoga musliman treba gledati koga ženi. I ne bi se smjelo desiti vjerniku da oženi nevjernicu, bila kršćanka ili židovkinja. Iako mu je to šerijatski dozvoljeno, sa strane šerijata dozvoljeno, no međutim, bit će griješan. Ne zbog ugovora i zbog bračne veze, ne zbog toga neće biti griješan, to mu je halal. Ali zbog posljedica onoga što nastaje. Dovoljno te upitati samo kome si prepustao odgoj svoje djece. To je dovoljno. Ta žena koja je nevjernica i koja kufur čini u Allaha azzawajal, u poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i koja nema islamskih normi, poučava tvoje žensko i muško dijete i odgaja. To je dovoljno da sebi natovariš grije, da to vodiš sve gdje namrat. A poslanik sa osvrame kaže od Isukoga, bilježi ima muslim, od Abdullah ibn Amra ibn Asa radijallahu anhu, da je rekao, et dunja meta, o hajru meta i dunja, e zauđetu saliha,
cijeli dunjaluk je samo varljivo naslađivanje, a najljepša stvar od ovoga varljivog dunjaluka jeste lijepa žena. Lijepa misli se pobožna žena. I došlo u hadisu, koga bilježi imam Ahmed i koga bilježi imam Hakim od Ajše radijallahu ta'ala anha, koji ima dva lanca koji pojačavaju jedan drugi, kako kaže Ibn Hadžer, pa je hadis dobar, ma dobar lanac prenosilaca, da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, tahayyaru min nutfikum, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, u jednom slobodnijem prevodu kaže, pazite gdje će završiti vaše sjeme. Koga ćeš oženiti? Kaže, i ženite žene koje zaslužuju da budu oženite. Jer nakon toga dolazi, porod. Da vas pitam, zašto je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao u hadisu kome, koga bilježi imam Tirmizi ibn Mađe sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ebu Hurajre, iza etakum men tardevne hulukahu wa dinehu fe zavujđu illa tefa'alu tekun fitnetun fil ar wa fesadu nari. Kaže, ako vam dođe neko sa čijom ste vjerom i ahlakom zadovoljni, ženite ga, nemoj ga odbiti, nemoj ga vratiti sa vrata, a on došao sa vjerom i sa ahlakom. Ako budete tako postupali, kaže, bit će veliki fitnet na zemlji i neredi koji će imati široke razmjere. Tako kaže Rasulullah. Zašto je to rekao? Zašto je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, kako došao od iskod Buhari i Muslima, žena se udara četiri stvari. Radi lepote, radi porijekla, radi para, radi vjere. Fazfer bi zati din terbetidak. Odaberi onu koja ima vjeru, ruke ti osiromašile. Što znači ruke ti osiromašile? Ne misli se s ovim dova protiv čovjeka. Jer Arapi ponekad kažu riječ kao kada kažu la ummelek, majke ne imao. Ne želi time kazati da ti majka preseli. Nego to je jedan ukor. Ili drugo tumačenje da kažemo ruke ti osiromašile ako tako ne postupiš. Ha? To jeste ako budeš dao prednost ili porijeklu, ili ljepoti, ili imetku koje ćete uvijek tući po glavi, nad čime? Nad vjerom. Zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ova dva hadisa? Znate zbog čega? Zbog djeteta. Zbog djeteta. Cilj toga, kada vam dođe neko ko je pobožan, ženite dijete. Jer nakon toga dolazi porod, osnivanje porodice i odgoj djece. I zbog čega drugo? Pa pogledajte koliko je Resulullah sallallahu sallam posvetio pažnje, znači djetetu, prije njegovog dolaska na ovaj svijet. Nakon što smo kazali da je odgoj djece vađib i da je to ibadet, svakako, moramo isto tako znati da ibadet nije ispravno bez čega? Bez nijeta. Da treba čovjeku nijet. Pa mu treba nijet pri ženitbi. Neće mu ženitba biti neispravna ako nema nijeta. Ali imat će nagradu pri ženitbi. Nijet kada želi da ima djecu. I nijet za odgoj djece. Pa će za sve to biti nagrađen od Allaha te barake o teala. Pa će imati nagradu za svoj porod, čak i nakon njihove smrti, kako je došlo poznato bijele hadisu kod Tirmizije i kod Ibn Hibbana od Ebu Horejre, da je poslanik sa osvajama rekao da čovjeku i nakon njegove smrti pišu se dobra djela u tri slučaja. To je šta? Kada ostavi znanje kojim se ljudi koriste, ili da traju sadaku, ili ostavi za sebe dijete koje je pobožno, koje mu čini dobro. Pa je razuman čovjek koji za sebe ostavi dijete koji će kazati moj babo, rahimehullah, ili rahmetle, kako mi rahimehullah. Moj babo da mu se Allah šmiluje. I moj babo da mu Allah lijep džennet pora. To je, mi kažemo, svi hoćemo djetetu da mu pripremimo budućnost. Da smiri moje dijete, da mu omogućim nešto. To je to. Čovjek misli ako mu napravi dvokatnicu i kupi mu parcelu negdje u centru, da je to da mu je omogućio budućnost. Omogući mu budućnost da zna za Allaha za uđeli i da zna tebe spomenuti po dobru nakon tvoje smrti. Kaže Ebu Horeire, kako bilježi imam Buhari u svom dijelu Ledebul Mufred,
Mejitu na sudnjem danu će biti dižani stepeni, pa će kazati gospodar odakle mi ovi stepeni ovoliki, pa će mu kazati Allah te bareke ve taala, vole duke istagfirlek, tvoje dijete je činilo tebi dovu, tvoje dijete je činilo tebi dovu. I došlo u hadisu koga bliže Ebu Jala o svome musnadu sa slabim lancem prenosilaca. Znači, hadis je šta? Daif. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: dijete dok je malo, do svoga punoljetstva, sva djela koja čini nagrada ide roditelju. Dobra djela koja čini nagrada ide ocu ili roditeljima. Tako kaže ravija. Ili ocu ili roditeljima. Allahu alem da je ispravno roditeljima. A sva loša djela koja čini, ne pišu se ni djetetu, ni roditeljima. Ovaj hadis je daljiv, slab. No, međutim, imamo drugi hadis koji se nalazi u Muslimovoj hadiskoj zbirci, dakle koji je vjerodostojan, i kod Ibn Huzejme i imama Tirmizije od Ibn Abbasa, da je jedna žena digla svoje dijete naspram poslanika, sallallahu alaihi sallam, i kaže mu: ja Rasulallah, eli hada hađu? Kaže Allahu poslaniče, ovo dijete ima li hađ? Krenu se na hađ. Ima li ovo dijete hađ? Kale, nam, waleki, ajrun. Kaže, ima, a tebi nagrada. Pa ovaj hadis potvrđuje šta? Smisao i značenje prethodnog hadisa. Jer smo govorili da ne smijemo pripisati poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, osim ono što je došlo sa vjerodostojnim lancima, šta? Prenosilaca. Ovdje ovaj smisao potvrđuje druga predaja. Isto tako to potvrđuje predaja u kojoj je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, koji ubilježi imam Tirmizi i drugi od Enesa: eddalu ala al-khairi kafa'ini. Čovjek koji ukaže nekome na dobro, on je ko? Onaj koji ga sam šta? Učini. A ovo roditelj ne da je samo ukazao djetetu, nego je bio razlogom da on učini, to dobro. Mi često čujemo hadis koga bilježe Buhari i Muslim od Sehla ibn Sada, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da Allah uputi s tobom da uputi jednog čovjeka, to ti je bolje nego stado crvenih deva. To je posebna vrsta skupocenih deva. I odmah dok vam se to spomenu, taj hadis kaže: Allahu dragi, da je meni jednog nevjernika da ga uputi muslim. Ili jednog muslimana koji je zalutao da ga uputi. A jesi li ikada razmišljao da bi ovaj hadis mogao značiti da uputiš svoje dijete? Jer šta kaže hadis? Da Allah uputi jednog čovjeka, jednu osobu tvojim sebebom, bolje ti je šta od stada crnih deva. Pa tvoje dijete da bude upućeno, ulazi u značenje čega? Toga hadis. Jer je poslaniku, kaže, u titu džavami al kelim, dat mi je zgrovit govor, kažem sa jednom riječu o čemu vi možete pričati i pisati. Takve su riječi Allahove tebarka i riječi poslanika sa osrme. Jezgrovite. Riječi ijake na'budu wa ijake nesta'in, Fatiha u sebi sadrži cijeli Kur'an u značenju. A cijela Fatiha je sadržana u riječima šta? Ijake na'budu wa ijake nesta'in. I o tome, kada bi htjeli pisati knjige, mogli bi napisati desetine, da ne kažemo stotine tomova. Takve su riječi Allahove tebarake wa ta'ala i takve su riječi njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa je, draga moja braćo, pa su djeca i porod, to je jedan unosan, izazovan projekat. Može čovjek veliki hajr ostvariti kroz njega, a može tako sebi isto i veliki šar pribaviti ako ne bude radio na propisan način. Drugi nijet koga čovjek treba imati jeste nijet pri izdržavanju svoje porodice. Možda smo malo oduljili, ali zaista ovo je nužno o čemu govorim. I ovo ćemo vidjeti možda kasnije kroz predavanja koliko je ovo o čemu smo govorili bilo bitno. Pa se toga ništa vam strpite, nećemo duljiti. Ko bude izdržavao svoju porodicu, želeći time nagradu kod Allaha te barake o teala, imat će za sve što izdvoji nagradu sadake. Došlo u hadisu koga bilježiva Muslim, imam Ahmed i imam Ibn Mađe, od Seobana radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Afdalu dinarin
yunfikuhu ar-rajulu dinarun yunfikuhu ala ayali. Najbolji dinar koga čovjek, najbolja para koju čovjek može izdvojiti ili uložiti u nešto jeste ono što ulaže za izdržavanje svoje porodice. Wa dinarun yunfikuhu ar-rajulu ala dabbatihi fi sabilillah. I dinar koji čovjek uloži u jahalicu na Allahovom putu. Wa dinarun yunfikuhu ala ashabihi fi sabilillah. I dinar koji uloži svojim prijateljima, braći muslimani na Allahovom putu, braći muslimanima na Allahovom putu. Kaže ovdje Ebu Kilabe. Ko je Ebu Kilabe? Ebu Kilabe je poznati tabin Abdullah ibn Zaid al-Džarmi. Ako se sjećate, nekada davno smo spominjali njegovu priču koju bilježi Ibn Hibban u svom djelu Sikat, kada je ostao on bez ruku i bez nogu i kada nije vidio i kada je bio glup. E, jes. Znači, kada mu je jedna divljač pojela djete, rastrgala djete, to je znači taj Ebu Kilabe koji je vidio Enesa ibn Malika i još neki ashabe, pa je on iz pozne skupine tabijina. Kaže ovo Ebu Kilabe, a on prenosi hadis, ovdje u lancu prenoslaca, kaže, febede bil ijan, pa je Allah prvo te barek tala spomenuo šta? Porodicu. Najvrijedniji dinar koji uložiš je gdje? Tvojoj porodici. I kaže nakon toga Ebu Kilabe, wa ayyu rajulin a'zamu ajran min rajulin yunfiqu ala ayalihi sighar yu'iffuhum Allah bihi wa yubnihim. A kaže koji to čovjek ima veću nagradu od čovjeka koji izdvaja svojoj porodici, djeci koja su mala, da bi ih Allah tako obskrbio preko njega i učinio ih neovisni. Pa je najveća, znači, nagrada tamo gdje čovjek izdvaja kada je u pitanju, znači, njegova porodica. I došlo od Isu kod muslima i imama Ahmeda, od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, dinar koji uložiš na Allahovom putu i koji uložiš u oslobađanju roba, i dinar koji daš kao sedaku miskinu, i dinar koji daš svojoj porodici za izdržavanje, najvrijednije od svega je toga ono što daješ svojoj porodici. Vrijednije je, znači, svojoj porodici da daš nego da oslobodiš roba. Čovjek zarobljen, rob, musliman, vrijednije ti je da izdržavaš ta svoju, jer su ti oni bliži i preći da ih izdržavaš. Pa pogledajte koliko, čovjek da ponekad sadaku 10 eura i osjeća rahatluk u svojim prsima. Osjeća da je nekome nekakav hajr učinio. Pa znaš li da ono što si pribavio svojoj porodici od halala, da je to puno veća nagrada? Pa pogledajte kada čovjek polazi i kada pribavlja svoje porodice i kada zarađuje da ima nijet, kolika bi brda dobrih dijela imao i razlike među dvojice ljudi, čine istu stvar, na isti način su umoreni jedan i drugi, a jedan ima brda dobrih dijela, drugi nema ništa. Pa je razlika u čemu? U nijetu. Pa je nijet jako bitan. Pa je nijet jako bitan. I došla u hadisu kod imama Ahmeda od Mikdada ibn Mada sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada sebe nahraniš, to ti je sadaka. I kada nahraniš svoje dijete, to ti je sadaka. I kada nahraniš svoju ženu, to ti je sadaka. I svoga slugu, to ti je sadaka. I došlo je u hadisu kod muslima i mama Ahmeda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kom je uzvišen je Allah dao od vas imetak, neka počne od svoje porodice. Neka počne od svoje porodice. Pa ti je pogrešan kad ti uzvišeni Allah daje imetak, da daješ drugom, a tebi je isto tako potrebno. I došlo kad imamo muslima od Enesa ibn Malika, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko bude imao, braćo, hadisi, o ovoj temi su brojni. Ja sam skratio, no najkraće moguće, da izvučemo samo, znači, srž, onu koja nam je potrebna. A brojni se hadisi navode po pitanju ove tematike. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježava muslim od Enesa, ko bude imao dvoje ženske djece, pa ih bude izdržavao do njihovog punoljetstva, kaže, ja i on bit ćemo na sudnjem danu kao ova dva. Nije jeti, ovo nije jeti. Imaš svoju žensku djecu, imaš dvije curice, i budeš ih izdržavao do punoljetstva, bit ćeš na sudnjem danu ovako sa poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. Došlo je u drugoj predaji, kod Buharije i kod muslima, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao od Džabira, ko bude imao
tri ženska djeteta, pa ih bude izdržavao i bude se prema njima lijepo ophodio. Blag bude bio prema njima, prema toj ženskoj djeci. Jer ženska djeca zahtijevaju blagost. I mi u našem odgoju ponekad od ženske djece činimo muškarčiće. Što nakon toga pravi probleme kada se udaju. Jer muškarac ne želi muškarca, on želi ženu. A žena ima svoje svojstva. On ne treba pokući nekoga ko će demonstrirati silu i snagu i pokazivati svoje mišice. Nego hoće ženu u kući. A tu se problem pravi kada? U odgoju. Jer žensko dijete, tako se ponašaš prema njemu, da to žensko... Jer snaga žene je u čemu? Ko će mi kazati? U čemu je snaga žene? Ja ću reći, niste naučio ženite se ponovno. Ali snaga, braćo, žene je u njenoj slabosti. To je njena snaga. Jedino stvorenje čija je snaga u slabosti je žena. U njenoj suzi. To je njena snaga. Pa kada se ta stvar promijeni kod ženskog djeteta, ovo što je načinio zapad, vidite, žena ona je spremna da vodi, da bude sudija, kadija, da vodi udruženje, generacije, državu, da ona bi svijet vodila cijeli. To nije ženin posao. To priroda žene ne dozvoljava. A ove se stvari grade kod ženskog djeteta kada je šta? Kada je malo. Pa kaže Resulullah s.a.v. ko odgoji troje ženske djece i bude ih izdržavao i bude lijep, blag prema njima, ući u džennet. Odmah, u džennet. Pa su ashabi kazali, vjerovatno neki od njih kažu, Allaho poslaniče, a ako bude imao dvije, kaže i dvije. Kažu da smo kazali jednu, rekao bi jednu. Kako su ashabi znali da su kazali poslaniku, a jednu da bi potvrdio, kako znali? Na osnovu njegovog odgovora. Da je rekao, vjerojatno je poslanik s.a.v. odgovorio, kada su pitali dvije, rekao i dvije. Da je rekao, pa dobro, i dvije. Onda ne bi pitali šta, ne bi spominjali jedne. Jer znaju, znači, iz konteksta izvlače šta je poslanik s.a.v. rekao. I to je jednu, odgoj za jednu, ulazak u dženet je došao u hadisu kod imama Ahmeda. Ali hadis daif. Ali hadis šta? Daif, nije vjerodostojan. No, međutim, riječ je ashaba su nam dovoljno. Znači da je bila jedna, poslanik sallallahu alejhi ve selleme bi potvrdio. Ali ne smeta, znači da čovjek za svaki slučaj ima dvije. Tako da, inšallah, htjela da bude nagrađen za odgoj ženske djece. I došlo u hadisu koga bilježi imam Ibn Hibban i bilježi ga imam Hakim od Abdullah ibn Amra da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme kefa bil mar'i ithman en judaja men jakut. Dovoljno je čovjeku griha da ne vodi računa i da ne vodi pažnje i da ne brine onome koga je dužan izdržavati. Ništa mu više ne treba. To ti je dovoljno zla i belaja na sudnjem dan da zapostaviš svoju djecu. Da se okreneš. Bilež imam Buharija u svome sahihu i Ibn Mende u svome dijelu Al-Iman. Od Ebu Sa'ida al-Hudrija da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme izišao jednog dana na Bajram i savjetovao ashabe. Muškarce i žene, govorio im, posticao ih na davanje sedake i tako dalje. Potom je otišao u svoje kući. Kada je došao u kući, na vrata je pokucala Zejneba, žena Ibn Mesuda, radijallahu anhu. Žena Abdullah ibn Mesuda. Pa su kazali Allahov poslaniče, Zejneba je tu. Kaže, koja Zejneba? Kaže, žena Abdullah ibn Mesuda. Kaže, dozvolite joj neka uđe. Pa je ušla. Kaže Allahov poslaniče, ti si nama sada govorio na Bajramu da mi dajemo i dodijelimo na Allahovom putu. I ja kada sam došla kući, kaže, imala sam nakita. Pa sam htjela da ga dadnem kao sedaku. No međutim, reče Ibn Mesud, kaže, ja sam najpreči da mi ga dadneš. Muž, ja, kaže, i moj sin smo najpreči da nam to dadneš. Kaže, pa sam kazala, tako bi Allaha ne dam ti ništa, ne upitam Allaha u poslanika. Pa je rekao, sadaka Ibn Mesud, jeste, kaže, istinu je rekao Ibn Mesud, kaže, on i njegovo dijete su preči da mu ne dadneš. Vidite kako je ponekad dobro poznat propis, tako? Ne ponekad, uvijek je dobro poznat propis. Ili ćeš uzeti metak, hak koji ti pripada, ili nećeš uzeti haram u svoje ruke. Pa je uvijek dobro poznavati propise i uvijek je dobro poznavati ono što od tebe traži uzvišeni Allah. Tebareke ve teala.
I treća stvar kojim ćemo završiti inšallah ta'ala jeste da čovjek treba imati nijet pri osnivanju porodice i djece da želi time da poveća broj muslimana i da unese radost u čije srce? Poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Tako je. Jer je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, razmnožavajte se, povećavajte svoj broj, jer ja ću se ponositi vašom brojnošću na sudnjem danu. Pa je tako došao jedan čovjek, kako nam spominje, Makal ibn Jesar, u predaji koju bilježimo Abu Davud sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je došao poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, kaže mu, Allahov poslaniče, ja sam, kaže, dopala mi se jedna djevojka ili žena, udovica, iz jednog plemena koje je ugledno, ona je ugledna sama po sebi, pleme, da li da je ženim, ali Allahov poslaniče, kaže, ona ne rađa, kaže, ne mogu. Pa je došao drugi put, pa je došao treći put, pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, tazawwaju al-wadud al-walud fa inni mukathirun bikum al-umam, kaže, ženite žene koje su ljubazne i koje su plodne, koje rađaju, ja ću se sama ponositi na sudnjem danu. Dobro, šta ćemo s tom ženom koja ne rađa? Znači nije zabrana da se oženi žena, jer je žena potrebna muža i bez rađanja poroda da je izdržana, međutim da čovjek oženi tu ženu i da se zadrži na toj ženi i da nema poroda, to mu nije ispravno i time nije unio radost u srce poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Pa čovjek, braćo, ovim nijetom biva nagrađen. Kad ima nijet, znači da šta? Poveća broj muslimana. I bilježi Nebi Dunja u svome dijelu El Ijal, ma dijelo koje zove El Ijal, u dva toma je štampano. I bilježi imam Bejheqi u svome Sunanu, od Omara radijallahu anhu da je govorio, kaže, ja ponekad prisiljavam sebe na odnos sa ženom, ne bi li uzvišeni Allah dao da se rodi dijete koje će obožavati Allah. Pogledajte Omara. Prisiljava sebe, zašto? Zbog djeteta koje će obožavati Allah. Nije rekao dijete koje će izgraditi dunjaluk i koje će praviti palmu nasred ostrva, kao što se radi sada na moru, zgradu, nego kaže ko će obožavati Allaha. Jer je to osnovni cilj od djeteta da dođe dijete. Osnovni cilj od braka je da dođe šta? Dijete. A osnovni cilj od toga djeteta jeste da bude musliman i da obožava Allaha te barake od tada. I da uspostavi teuhid na zemlji. To je osnovni cilj. A u drugoj predaji kaže Omer, ja, kaže, ponekad uopće nemam potrebe, nemam šahvete, potrebe nemam za ženama, no međutim, kaže, činim to, ne bi li uzvišeni Allah dao da se rodi onaj ko će obožavati Allaha te barake od tada. I pogledajte priču Sulejmana a.s. ili hadis koga je spomenuo Rasulullah s.a.v. u hadisu koga je bliže Buhari i Muslim, kada je rekao, večeras ću posjetiti obići 100, a u drugoj predaji 99 žena, svaka će mi roditi konjanika koji će se boriti na Allahovom putu. Pa mu je rekao, reci, inša Allah. Pa je zaboravio. Komu je rekao? Melek ili njegov prijatelj koji je bio pored njega, jedan od dvojice. Ili je bio neko sa njim pa mu rekao, ili mu je to rekao Melek. Pa je zaboravio. Pa je uradio ono što je obećao, no međutim nije ni jedna žena ništa rodila. Osim jedne koja je rodila samo pola djeteta. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, tako mi onoga u čijoj ruci je Muhammedova duša, da je rekao inša Allah, rodila bi svaka konjanika koji bi se borio na Allahovom putu, onako kao što je rekao. No međutim, nije bilo osim onako kako uzvišeni Allah htio. Ali pogledajte šta kaže Sulejman alejhi ve selleme. Obići ću toliko žena da rodi svaka šta? Konjanika. Pogledajte, nije ta pri osnivanju porodice ili pri rađanju djece. Pa je znači obaveza čovjeku da ima i pri ome nijet, tako da bi bio svome nijetu, da bi bio nagrađen. Mi ćemo inša Allah nakon ovog uvodnog dijela nastaviti dalje u intervalima kako budemo imali mogućnosti govoriti o ovoj temi koja smatram da je bitna za svi u nas i vjerujem da može uz malo dobre volje i truda da može promijeniti naše stanje
i vjerujem da ćete svi uočiti kroz ova predavanja greške koje ste činili u odgoju i da će inšallah taala imati priliku da ih popravite. Molim Allaha te barek taala da vas pouči našoj vjeri, da nas pouči sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da uputi nas i naše porodice na ono što je najispravnije. Allahu te ala alem, sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala alihi